Danas u svijetu u saobraćajnim nezgodama smrtno strada oko 1.350.000 ljudi godišnje, a oko 50 miliona biva povrijeđeno. Više od polovine stradalih su pješaci, biciklisti i motociklisti. Prema izvještaju Svjetske zdravstvene organizacije najviše stradaju mladi. Ovom temom bavi se naš Jovan Brajković. Jovo, kakva je statistika u zimskim danima? Što se tiče statistike na nivou Evrope, a uračunat je tu naravno i naš Balkan, statistika kaže da je više saobraćajnih udesa u tri ljetnja mjeseca nego u periodu kada su tri zimska mjeseca. I da su čak ljeti češće i te najteže posljedice. Ali nešto više, zašto je to tako, govorit će nam naš prijatelj, gospodin Svetislav Konstantinović, saobraćajni vještak. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, čuli ste što sam upravo kazao i kakva je statistika na nivou Evrope, gdje se računa i naš divni Balkan. Zbog čega je to tako? Pa, tačno je da zimski period, znači govorim u delu ovog sad trenutka, registruje manji broj učesnika u saobraćaju, pogotovo to su uglavnom javni prevozi putnika, organizovani prevozi, špedicije koje se najčešće nalaze na tim putevima. A u letnjem periodu je to intenzivno, znači svih učesnika u saobraćaju. U junu, julu i avgustu, mesecu koji su karakteristični letnji periodi, odnosno turističke sezone, je upravo iz tih razloga velikog broja učesnika u saobraćaju i veći broj saobraćajnih nezgoda. I uglavnom statistika kaže za naše prostore u Crnoj Gori da negde od 40 do 45% poginulih je u ova tri meseca u odnosu na godišnju statistiku. Ali, izvinjam se, negdje nas logika tjera da razmišljamo zimski period, pa to je snijeg, to je led, teži su uslovi za vožnju, a statistika kaže da su tad ljudi nekako oprezni. Da, sigurno da u zimskim uslovima imamo neke specifičnosti. Te specifičnosti upravo i odlučuju da li će neko ići na put ili ne. I najčešće se izbjegavaju ti uslovi kada je neprohodnost, veliki sneg, poledice i tako dalje, niske temperature koje zahtevaju dobru pripremu vozača istovremeno i vozila. I to je najčešće razlog zašto se manje pojavljujemo u tim nezgodama u ovom zimskom periodu. Leti je veći broj, upravo zbog toga što sam rekao, znači toplije je vreme, opušteniji su vozači i u poziciji su da radi određene prekršaje, prebrza vožnja, preticanje na nekim nedozvoljenim mestima i to je rezultat tih saobraćajnih nezgoda, odnosno porasta. Ovde je interesantan podatak, recimo, za ukupni broj nezgoda koji se na godišnjem nivou u Crnoj Gori dogodi tu od 5.500 do 6.500. Definitivno imamo poginulih tu negde od 47, 48 i tako dalje. Od tog broja poginulih 50%, skoro 41 do 5% su u letnjem periodu, u ovom turističke sezone, znači jun, juli i august. A ovih 9 meseci, onih ostalih 50%, što govori da je neverovatna velika dinamičnost i prisustvo vozila u tom letnjem periodu i to je razlog normalno opuštanja vozača i nepridržavanja. Moguće da i vremenski uslovi malo utiču na psihu vozača, nervozu i neke druge elemente koji ubrzavaju sam tok, odnosno stvaraju tu njihovu želju da što pre dođe do željenog cilja, odnosno konačnog cilja na more ili već na neku drugu turističku destinaciju, što svakako povećava taj broj nezgoda. Želio bih da vas pitam, zimski period, na polju je hladno, snijeg je, možda je čak i minus, a mi u automobilu znamo da klimu stavimo na neko grijanje, čak i 28 stepeni, recimo. Da li je to problem? Pa između ostalog može i to biti problem. U stvari svaki automobil danas ima registruje spoljnu temperaturu i mi uočavamo kolika je spoljna temperatura, a unutrašnja temperatura treba da bude adekvatna normalnoj psihofizičkoj sposobnosti vozača, znači da ne utiče na smanjenje te psihofizičke sposobnosti. To znači da ta temperatura treba da do 20 stepeni bude realno optimalna u vozilo, ne preko toga, jer onda ona može da utiče na tu upravljivost i kvalitet vožnje.
Ono što je veoma važno u ovom zimskom periodu, iako upravljamo u tom zimskom periodu, da ne bi dolazili u ove pozicije saobraćajnih nezgoda i tih oštećenja na vozu u zimskom periodu, ljudi trebaju da se pripreme za to. Znači, pogotovo ako idu neke duže destinacije, da opreme automobil zimskom opremom i svim onim što je neophodno da bi bili stabilni i bezbedno se kretali, a unutar vozila da obezbede tople napitke ili pak određenu opremu kojom će na tom dalekom putu moći da zaštite sebe ukoliko se negde zaustave zbog smetova ili zbog nekih drugih situacija. To su uglavnom i osnovni razlozi zašto se ljudi ne opredeljuju u zimskom periodu sa nekim većim brojem zahteva u upravljanju vozila. Hvala vam puno. Hvala i vama. Prijatno. Ono što bih želio samo da napomenem, zimska oprema je obavezna, nije to bez razloga naznačeno. Mi smo razgovarali sa gospodinom Svetislavom na čuvenom mostu Kapadžića. Tu je nekada pristup od strane starog aerodroma i konika bio pod velikim nagibom terena i često se ograda ovog mosta, nažalost, probijala pri nesmotrenoj vožnji. Trenutno most Kapadžića i ulica oko njega su u rekonstrukciji, a nešto više o tome u nekoj narednoj rujnoj zori. Toliko od mene.